Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao na kraju posete Berlinu da su razgovori bili teški, ali da je zadovoljan velikim interesovanjem nemačke vlade za razgovore sa Srbijom. Vučić je rekao da će razgovori Beograda i Prištine biti nastavljeni 13. maja i najavio razgovore o gasu sa Rusima posle 10. maja. Vučić je nakon sastanka sa šeficom nemačke diplomatije Annalenom Berkov preneo da je i sa nemačkim kancelarom Olafom Šolcem, na čiji poziv je boravio u Berlinu, a i sa ministarkom razgovarao o svim važnim pitanjima kao što su evropska perspektiva, kriza u Ukrajini, situacija na Kosovu i Metohiji. Imamo dovoljno finansijskih resursa i dovoljno alternativa i mislim da će ugovor sa Rusima biti dovoljno dobar i u smislu cene da Srbija ne mora da brine, rekao je direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. On je za Tanjug istakao da snabdevanje gasom Srbije teče nesmetano. Gazprom isporučuje svoje ugovorene količine. Sada imamo više nego dovoljne količine, punimo skladište gasa Banatski Dvor punim kapacitetom. Nema problema, rekao je on. U nastavku pregled situacije u svetu. 71. dan rata u Ukrajini. Ruski ministar odbrane tvrdi da Rusi kontrolišu Mariupol dok se borbe za Azovstal nastavljaju. Evropska unija je predstavila novi paket sankcija, a izuzeće od embarga na uvoz ruske nafte traže Mađarska, Slovačka, Češka i Bugarska. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić je izjavio danas da očekuje da novi saziv parlamenta na osnovu rezultata izbora 3. aprila bude konstituisan tokom maja. Dačić je to rekao u Skupštini gde je ugostio studente Beogradskog pravnog fakulteta kojima je rekao da je najviše zakonodavno telo trenutno u izvesnom mirovanju jer tek treba da se konstituiše novi saziv. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore o finansiranju stručne prakse u pokrajinskim institucijama za 11 najboljih studenata koji su u pretprotekloj kalendarskoj godini diplomirali na fakultetima sa sedištem u autonomnoj pokrajini Vojvodini, a koji su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje bez radnog iskustva. Prema njegovim rečima, stipendisti će tokom godinu dana, koliko će trajati stručna praksa, dobiti 60.000 dinara mesečno. Ta mera koja se realizuje u cilju stručnog osposobljavanja najboljih diplomiranih studenata sprovodi se drugu godinu za redom u okviru pokrajinskog akcionog plana zapošljavanja u Vojvodini koji je donela pokrajinska vlada. U okviru obeležavanja Nedelje Crvenog krsta od 8. do 15. maja Crveni krst Stara Pazova organizuje niz aktivnosti, među kojima je i obeležavanje Nacionalnog dana dobrovoljnih davalaca krvi, a to je 11. maj. Obeležavanje pod sloganom Zajedno činimo svet humanijim u Staropazovačkoj opštini počeće redovnom akcijom dobrovoljnog davanja krvi i to u nedelju 8. maja u Novim Banovcima. Transfuziomobil će biti ispred osnovne škole od 9 do 13 časova. Zbog trenutno većeg broja pacijenata nulte krvne grupe iz Pokrajinskog zavoda za transfuziju pozivaju davaoce ove krvne grupe da daju krv. Ljubitelji kvalitetnih književnih naslova do polovine maja, tačnije do 18. maja, mogu pronaći i kupiti željene knjige na mini sajmu u Novoj Pazovi na platou ispred Erste banke. Svi zainteresovani mogu da uživaju u izdanjima više izdavačkih kuća koje već tradicionalno izlažu i prodaju knjige u Staropazovačkoj opštini. Organizator sajma je Staropazovačka biblioteka Dositej Obradović. Organizacija rezervnih vojnih starešina Nove Pazove povodom Dana pobede nad fašizmom u nedelju 8. maja organizuje izložbu slika i projekciju dokumentarnog filma posvećenog legendarnoj 72. brigadi Vojske Republike Srbije koja obeležava 3 decenije postojanja. Izložbi i projekciji filma u sali bioskopa u Novoj Pazovi
prisustvovaće general Milorad Stupar sa nekoliko saboraca ove elitne vojne formacije. Događaj počinje u 11 časova, a ulaz je besplatan. Najbolji teniser sveta, Novak Đoković, plasirao se bez borbe u četvrtfinale Mastersa u Madridu, pošto se njegov protivnik, Britanac Andy Murray, povukao sa turnira. Murrayjev tim je saopštio da se on povukao zbog bolesti, ali nije precizirano o čemu se konkretno radi. Sutra promenljivo oblačno, toplo i nestabilno, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom, vetar slab i umeren, najniža temperatura od 8 do 15, a najviša od 23 do 26 stepeni. Dakle, pred nama još jedan topao dan i to je sve za današnje izdanje Vesti.